Srbija. Volim Srbiju jer o njoj lastavice sleću ikonopiscima na glavu. Volim Srbiju jer me je tako zakleo moj pokojni otac. Volim Srbiju jer u njoj i Srbin i tuđin dobrodošao na slavu. Volim je jer volim Boga u njenim kupolama, u njenim oltarima i njenim liturgijama. Volim je jer je to zaslužila prolivenom krvlju za veru i slobodu, jer je i dobra i grešna i luda, jer pamti, kaje se i prašta. Volim je jer je opkoljena od svuda. Pa kao voda kad je stisneš, ona jedino što može i mora je da se pruži pravu visinu. Jer zemlja nije postojbina, već je to nebo i rajska čistina. Volim Srbiju jer neće gde joj kažu, jer gleda u oči i smeje se kada joj prete, budući da zna da samo glume i lažu. Jer joj taj prkos i inat često dođu glave, jer ume da bude i sirova i neotesana, i depresivna i uplašena i saterana, probodena i oborena, ali nikad poražena, a onda opet ljubavlju i pomirenjem ovenčana. Volim je, jer je ličnost i zna ko je, jer neće da menja svoj zavet, lik i boje. Volim je, jer često greši, ali to i priznaje, jer još češće ume da je niko ne razume, da svi misle da je opasna i zla, a ona je samo žilava i besmrtna. Volim Srbiju, jer nekad mislim da to uopšte ne zaslužuje. Da je najgore crnja od svih. Da nikog ne mrzi tako kao sebe. I da ništa bolja nije od drugih. Ali kad o njoj napišem pesmu, ona onda zvuči kao najlepši stih. Volim je jer je divlja i nepokorna. Jer je pitoma, naivna i bezazlena. Jer je kao vulkan kad prekipi i tada ispred sebe sve nosi i odnosi. Jer je složna kad je u muci, jer ume da pruži ruku ispruženoj ruci. Volim Srbiju jer u njoj još uvek ima zdrave krvi, istorije slavne, vere pravoslavne, da su njeni sinovi i kćeri na braniku istine uvek bili prvi. Jer u njoj još uvek su živi moji preci, grobovi i manastiri. Volim Srbiju jer u njoj lastavice sleću ikonopiscima na glavu. Jer u njoj je svako dobro došao na slavu, jer me je tako zakleo moj pokojni otac, jer me njenim mlekom zadojila majka, jer u njoj volim ono dete koje voli Boga i voleću je do posljednjeg izdisaja svoga.